tako možete provesti puni radni vijek u nekom od nacionalnih kazališta, odigrati Hamleta i Lira, Leona Glembaja i Dunda Maroja, ostaviti kosti na sceni, a srce u publici, a da vaše ime i prezime šira javnost zna samo ako u Križaljci vodoravno i okomito ispune ostale tražene pojmove, ako uopće završite u Križaljci. Stvar se iz korijena mijenja ako snimite neku reklamicu, seriju s puno nastavaka, jako puno nastavaka, ili ako možda vodite neki kviz. I zato nam je čast i neizrecivo zadovoljstvo večeras otkriti spomenik neznanom glumcu, rad akademskog kipara Ferdinanda Hermana. Ide kritika. Dakle, skulptura prikazuje krhkost i fluidnost glumačkog identiteta, otvara i nezaobilazno pitanje rodnih uloga u kazalištu. Još od antike pa opet u šekspirijansko doba kada je muškarac glumac igrao ženske uloge, pa do današnjih suvremenih i progresivnih kazališnih izričaja gdje se brišu stroge zadanosti kada je o glumi riječ. Dakle, ova skulptura, kao što vidite, simbolizira, reprezentira ženu i muškarca kao jedno, ali izdaje njihov konstantni konflikt, što je i bit svake drame, konflikt oko jedne, zamislite, jabuke. Mogla je to biti Hamletova, točnije Jorikova lubanja ili neki drugi predmet razdora prepoznatljivi iz dramske literature. No jabuka kao biblijski motiv nije slučajno tu. Ono simbolizira žudnju i nešto zabranjeno oko čega se glumica i ac stapaju u jednu figuru gdje ih povezuje jednaka iskonska težnja prema onome što želimo, a ne možemo imati. A ta težnja je esencija svake drame pa i cijeloga ljudskoga roda. Ne bi ovo mogao sam ponoviti. U neka bolje vremena umjesto jabuke ovdje može biti i neki komercijalni proizvod, pa bi ova glumčad, ova skulptura imala i stereo osmijeh na licu. Ali u ovoj godini u kojoj kultura, a i drugi segmenti života žive sa škarama u leđima, najjednostavnije optužimo Glembajeve za sve. Glembajevi su ubojice i varalice. Die Glembajs sind Mörder und Fallspieler. Da, do sljedeće godine i dodjele u prepunom HNK-u. Neka nam bude svega zdravlja i osmijeha na licu prije svega. I neka nam jedini problem i najveći bude taj što su dvije glumice obukle istu haljinu.